Igrači ekipe MBG Čaršijski pobednici su prvog memorialnog turnira Senad Ljajić koji je održan na potpuno rekonstruisanom terenu sa veštačkom travom na rekreacionom centru Novom Pazaru. Turnir je počeo davanjem počasti Senadu Ljajiću, bivšem predsjedniku Fudbalskog saveza opština Novi Pazar Tutin i Raška, koji je iznenada umro pre 6 meseci. Otvorio ga je nekadašnji igrač i kapiten Fudbalskog kluba Novi Pazar, sad direktor omladinske škole Plavih Sead Kolašinac. Potom je dres sa brojem 51 Senadovom sinu Tariku Ljajiću uručio fotoreporter Senad Župljanin. A na terenu je prštalo na sve strane, bilo je lepih poteza i preokreta, a sve na zadovoljstvo više stotina ljubitelja fudbala svih generacija. Turnir su otvorili Ora i Merhamet City. Igralo se tvrdo uz obostrani respekt, a na kraju se radovala Ora, bilo je 2:1. U drugom polufinalu u jednom momentu učinilo se da će MBG Čaršijski lako i ubedljivo do meča za trofej, ali opštinar je uspeo da sustigne deficit od 2 gola i od 0-2 meč uvede u rezultatski egal. Na kraju je ipak presudio fudbalski kvalitet i iskustvo, pa je MBG Čaršijski slavio sa 4-2. U utešnom finalu Merhamet City ubedljivo pobedio ekipu opštinara sa 5-1, a onda je usledilo finale. MBG Čaršijski je poveo, ali je Ora uspela da dođe do izjednačenja. Usledio je period bolje igre momaka u žutim dresovima, krunisan sa nova 2 gola, a Ora je pogotkom u finišu vratila rezultatsku neizvesnost. Ostalo je ipak 3-2, pa je MBG Čaršijski postao šampion prvog memorialnog turnira Senad Ljajić. Meni je posebno drago što sam deo ove priče večeras i iako me vežu lepe uspomene i sve ono što sam lepo doživio u Novom Pazaru, doživio sam zajedno sa mojim prijateljima i drugarima. Ovo je lep gest za Senka što smo se, eto da jedan pomen obeležimo i predložio bih da to bude tradicionalno svake godine. Sjetili smo se svi njega, njegovog rada, tako da pretpostavljam da će ovo biti tradicionalni turnir i daj Bože da se na ovom ovako lepo izgrađenom sportskom objektu mesečno jednom održavaju turniri posvećeni mladosti, sportu, zabavi, svemu onome što može da rastereti nas kao građane Novog Pazara i bivše sportiste i sadašnje sportiste. Najbolji igrač turnira koji je okupio 4 ekipe bio je Sead Brunčević iz šampionskog tima MBG Čaršijski. Senko Ljajić je svima nama bio drag prijatelj, sportski radnik, kolega, drug, prijatelj, brat. Mi smo se odazvali svi u velikom broju, svi naši simpatizeri fudbala i prijatelji njegovi. Danas smo došli da doveličamo turnir i mislim da će ovaj turnir biti sigurno tradicija. Najbolji strelac je Nermin Škrijelj, a golman Muzafer Zahitović, obojica iz tima Ora. Ja sam prezadovoljan sa organizacijom, sa ekipom. Bili smo zadovoljni. Sidjeli mi sva turnir, ljudi su mnogo dobri. Uglavnom, uživao sam u turniru. Na turniru je nastupio veliki broj sportista, pre svega dugogodišnjih fudbalera, ali je publika imala priliku da pozdravi i novog korektora odbojkaškog kluba Novi Pazar, Reliju Diksona Spelera. Maksimalno zalaganje na terenu pokazale su brojne ličnosti iz kulturnog i javnog života Novog Pazara, među njima i gradonačelnik Nihat Biševac.